Na konkurs za učešće na kampu mogu se prijaviti studenti produkcije, režije, kamere, dizajna zvuka i montaže koji imaju iskustvo u produkciji dokumentarnog filma. Povodom obeležavanja jubilarnog 10. kampa interakcija, pored studenta filmskih škola, pravo učešće na konkursu imaju i bivši učesnici kampa. Istovremeno sa drugom fazom interakcije od 19. do 28. avgusta ove godine bit će održan 5. međunarodni masterclass dokumentarnog filma Interdoc 2015. koji će voditi afirmisani reditelji Dragan Elčić i Mladen Matičević. Kroz predavanje i projekcije filmova predavači će učesnicima masterclassa preneti znanje i iskustvo na temu kreativni dokumentarni film. Pored studenata filmskih škola na konkurs za učešće na masterclassu mogu se prijaviti i filmski i televizijski profesionalci, kao i svi oni koji žele da saznaju više o kreativnom dokumentarnom filmu. Konkurs za učešće na kampu interakcija otvoren je do 15. aprila ove godine, dok se zainteresovani za učešće na masterclassu Interdoc mogu prijaviti do 10. juna ove godine. Do sada je na masterclassu učestvovalo 46 učesnika iz 22 zemlje, dok su na kampu interakcija učestvovala 174 polaznika iz 45 zemalja i snimljeno je 35 dokumentarnih filmova. 7 filmova snimljenih tokom kampa osvojilo je 8 nagrada na filmskim festivalima u Indiji, Slovačkoj, Rusiji, Bugarskoj, Makedoniji i Srbiji. Na ovogodišnjem Kunstendorfu film Ringišpil, snimljen tokom prošlogodišnje interakcije, osvojio je nagradu Vilko Filač za najbolju fotografiju.